Današnja donacija u školskom priboru organizovana je uz podršku Njemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ i udruženja Crveno-bijela Crvena radost. Obezbjeđeno je ukupno 280 paketa školskog pribora koji su prilagođeni uzrastu pojedinog djeteta, a osim za korisnike u dnevnom centru u Tuzli, obezbjeđeni su i paketi za korisnike na terenskim lokacijama u naseljima Mihatovići, Kiseljak, Mramor i Špionica. Adnan Drndić, socijalni radnik u udruženju Zemlja djece u Bosni i Hercegovini. Ono što je bitno, što naše udruženje pokušava jeste cijelo vrijeme da obezbijedi jednostavno jednake mogućnosti učešća u nastavnom procesu svoje djeci, jer je riječ o djeci koji dolaze iz socijalno ugroženih porodica, koji čiji roditelji nisu mogućnosti da obezbijedi potpuni školski pribor za ovu poredstvu školsku godinu. Naš je cilj da olakšamo tim roditeljima, a samim tim i da održimo djecu u školskom procesu. Poznato nam je da takva djeca jednostavno napušta školski proces iz razloga što nemaju mogućnosti da pohađaju školsku nastavu, nemaju neke osnovne stvari, nemaju školski pribor, da ne govorim knjige i ostale stvari koje su im potrebne, i onda je to jedan razlog zbog čega napušta školski sistem. Naš je cilj da ih zadržimo u školskom sistemu i da obezbijedimo taj neki minimum uslova da ostanu u školskom sistemu. Među korisnicima usluga udruženja Zemlja djece u Bosni i Hercegovini su i roditelji kojima je ovo jedini način da djecu održe u školskom sistemu. Među njima je i Indira Čaškić iz Tuzle. Redovno su u ovom udruženju i zahvaljujem se njima. Socijalni sam slučaj koji nema baš nikakvih primanja. Korisnik narodne kuhnje, djeca tu boravi, tu jedu, imaju sve obroke i jako im je lijepo. I što ne znaju u školu, oni će ju pokazat. Zahvaljujem se i markice su dobili za zdravstvene knjižice, što god im zatreba oni dobiju od ovog centra. Ja bih volila da ima još više centara i da se više ulaže u ovaj centar. Edina Kurbašić je učenica 9. razreda u osnovnoj školi Centar. Kako kaže, svaka pomoć je dobro došla, a naglašava i ostale aktivnosti koje tokom čitave godine provodi udruženje Zemlja djece u Bosni i Hercegovini. Imamo edukativne radionice i kreativne, onda imamo 6 dana u sedmici obrok i kad god nam treba nešto pomoć u školskom sistemu, uvijek imamo i matematiku i fizku i jezike. Naravno, kogod je korisnik ovog centra može dobiti pribor, ako redovno dolazi. Kroz dnevni centar i terenske lokacije na kojima radi udruženje Zemlja djece u Bosni i Hercegovini, godišnje prođe između 350 i 400 djece u stanju socijalne potrebe. S obzirom na to da se taj broj tokom vremena povećava, iz udruženja apeluju na strukture vlasti da u budžetu predvide što je moguće više sredstava za pomoć u obrazovanju djece u stanju socijalne potrebe.